U okviru obeležavanja nedelje Crvenog krsta volonteri Kladovske humanitarne organizacije posjetili su nekoliko porodica u gradu i uručili su im pakete sa osnovnim životnim namirnicama. Pomoć je dostavljena domaćinstvima koja se nalaze u teškom ekonomskom položaju, pa će donacija Crvenog krsta ublažiti njihove tegobe. Tokom vanrednog stanja volonteri Crvenog krsta podelili su 200 paketa sa osnovnim životnim namirnicama korisnicima koji su u statusu socijalnog stanja u seoskim sredinama. Nama se odazvao gospodin Bolbotinović Živojin i firma Tekijanka nam je darivala 200 paketa hrane, ovim putem im se zahvaljujem i to nije prvi put da gospodin Bolbotinović i kompanija Tekijanka svoju humanost pokazuju na ovaj način. Mi, s obzirom da smo organizacija koja je pomoćni organ lokalne samouprave i s obzirom da ova pandemija je zajedničko zlo za sve nas, mi imamo izvanrednu saradnju sa našom opštinom. Oni nam sugeriraju kome je najneophodnije dati i mi uglavnom se baziramo na osnovu našeg viđenja sa terena, tako da smo se trudili da ovi paketi stvarno dospu do onih kojima su najneophodniji. Mi smo imali neke količine i benzina koje smo ustupili tamo kol centru da bi i oni stigli i podelili pakete do svih korisnika u svim mesnim zajednicama. Mi ćemo se truditi da ovih akcija bude što više. Ja očekujem krajem maja i početkom juna da dođu neki veći paketi iz Crvenog krsta Srbije i mi ćemo te pakete rasporediti po mesnim zajednicama, a to su paketi koji opskrbljuju četvoročlanu porodicu za mjesec dana. Crveni krst je organizacija koja je u Srbiji prisutna 144 godine i nesebično pomaže ljudima u nevolji, a najplemenitija aktivnost svakako su akcije dobrovoljnog davanja krvi koje se u Kladovu nisu prekidale ni tokom vanrednog stanja. Za vreme ovog perioda naravno da je manji broj prikupljenih jedinica krvi, upravo zbog izolacije, ali opet zadovoljavajući jer smo u martu mesecu prikupili 20 jedinica dragocene tečnosti, a u aprilu 10. I zato pozivam sve dobrovoljne davaoce krvi da dođu i da daju krv, jer sve dok mogu da daju krv treba da budu zadovoljni jer su zdravi. U 4-mjesečne akcije u našem gradu je prikupljeno 97 jedinica dragocene tečnosti. Naredna akcija dobrovoljnog davanja krvi bit će održana na Spasovdan 28. maja u Domu omladine od 10 do 14 časova, podsjećaju iz Crvenog krsta Kladovo.